savremeno opremljene učionice, konferencijska sala, kompletna tehnika za praćenje seminara, bežični internet u celom objektu. To je izvod iz lične karte Regionalnog centra za stručno usavršavanje koji je otvoren u Knjaževcu. Podrška decentralizovanom sistemu obrazovanja i stalnom usavršavanju prosvetnih radnika neki su od ciljeva osnivanja centra. Zadatak centra jeste da, analizirajući potrebu za stručnim usavršavanjem, zajedno sa vaspitno-obrazovnim ustanovama iz grada, i realizuje to stručno usavršavanje. Samim tim, nastavnici će kroz stručno usavršavanje sebe, odnosno svoj rad, unaprediti, oplemeniti, a kasnije znači, sve to što su naučili i primeniti u samoj nastavi. Šta to znači? To znači da ćemo sutradan dobiti znači, kvalitetno obrazovanje, decu koja će sutradan znači, biti nosioci aktivnosti u samom gradu itd. Znači, ulaganje u obrazovanje je prosto ulaganje u budućnost. Regionalni centar biće otvoren i za korisnike van obrazovanja poput privrede, nevladenih organizacija ili zdravstva. Ja osjećam jedno ogromno zadovoljstvo zato što je regionalni centar ima sedište u Knjaževcu sa naznakom sa regionalni, znači da obuhvata veći region, ne samo opštinu Knjaževac. Ono što se nadam i što čemu ću ja da težim kao lekar, da pokušamo da sprovodimo i edukaciju, kontinuiranu medicinsku edukaciju i zdravstvenih radnika, da na neki način i zdravstveni radnici Knjaževca imaju neke privilegije zato što je regionalni centar upravo u Knjaževcu. U Srbiji danas funkcioniše 12 sličnih institucija čiji je cilj unapređenje kompetencija zaposlenih u obrazovanju za rad sa decom. Oni su okupljeni u mrežu regionalnih centara. Mi odlično funkcionišemo, da se dogovaramo oko svih bitnih stvari za funkcionisanje ne samo mreže, nego svih centara pojedinačno i otvaranje, zvanično otvaranje ovog centra vašu Knjaževcu u ovom divnom zdanju je jak podsticaj da mreža i dalje radi kako je radila do sad. Naše udruženje se širi, raste broj članica i ono što je jako bitno, mi sada postajemo ozbiljan faktor u stručnom usavršavanju u Srbiji. Pokretač osnivanja regionalnog centra bila je opština Knjaževac. U lokalnoj samoupravi ističu da je ovo mesto gdje će prosvetni radnici moći da ostvare sve zakonske obaveze o stalnom stručnom usavršavanju. Opština Knjaževac je prepoznala interes našeg grada, naših prosvetara, naše dece da u Knjaževcu napravimo regionalni centar za stručno usavršavanje. Vi dobro znate, najave su bile pre popriličan broj meseci, ali naravno ne mere se godinama. Mi smo uspeli da evo zaista u jako kratkom periodu od jedne ideje dođemo do realizacije čak i zvaničnog otvaranja, a da smo već sve to i probali u nedeljama koje su već sada iza nas i ovdje su već održani neki seminari. Ono što je najvažnije, mi smo čuli komentare ljudi koji su sami pohađali te seminare, oni su prezadovoljni uslovima, zadovoljni sadržajem seminara, tako da se sve ovo odvija na jedan dobar način i mi smo zaista prezadovoljni. Interes obrazovanja, interes naše opštine jeste da uložimo u obrazovanje, da uložimo u kulturu. Svečanosti otvaranja prisustvovalo je rukovodstvo opštine, direktori škola, javnih preduzeća i ustanova, kao i gosti iz gradova u kojima već rade ovakvi centri, otvoreni kao i knjaževački uz pomoć Švajcarske kancelarije za razvoj i saradnju. U malom programu učestvovali su učenici muzičke škole Predrag Milošević.